Nova godina donosi i nova pravila za odlazak u penziju. Svaki zahtev koji je podnet posle 31. decembra podleže novim uslovima koji su za žene malo drugačiji nego za muškarce. Direktor sektora za ostvarivanje prava iz PIO fonda Vladimir Stanković kaže za RTS da se uslovi za ostvarivanje prava na penziju za muškarce i žene postepeno pomeraju, a 2032. godine će biti izjednačeni. Naredne godine neće biti izmena u ostvarivanju prava na penziju kod muškaraca, zato će, kao i ove godine, biti potrebno navršenih 65 godina života i najmanje 15 godina upisanog staža. Ženama će takođe biti potrebno 15 godina staža, a pravo na penziju moći će da ostvare sa 63 godine, što je 6 meseci kasnije nego ove godine. Stanković objašnjava da ima promena u ostvarivanju prava na prevremenu penziju i kod žena i kod muškaraca. Muškarcima je i ove i naredne godine potrebno 40 godina staža, s tim što ove godine treba da imaju najmanje 57 godina i 8 meseci, a ta granica se pomera sa 8 meseci 2020. godine na 58 godina i 4 meseca, naveo je Stanković. Za ostvarivanje tog prava žene treba da imaju najmanje 38 godina i 6 meseci staža i 57 godina života. Naredne godine ove granice se pomeraju, moraće da imaju najmanje 39 godina rada i 57 godina i 8 meseci. Zvanični kurs dinara danas je 117,52 dinara za evro, saopštila je Narodna banka Srbije. Dinar je ove godine bio najslabiji 29. januara, kada je 1 evro koštao 118,49, a najjači 19. novembra, kada je za evro bilo potrebno 117,43 dinara. Da bi ublažila dnevne promene kursa, Narodna banka Srbije je i ove godine na međubankarskom deviznom tržištu prodala 390 miliona evra, a kupila 2,730 miliona evra. U novembru je u Kladovskom porodilištu rođeno 7 beba, 3 devojčice i 4 dečaka. Od početka godine Kladovo je bogatije za 87 mališana, jer su majke na svet donele 42 devojčice i 45 dečaka. To je za 20 dece manje u odnosu na isti period prošle godine, kada je u Kladovu za prvih 11 meseci rođeno 107 beba. Svetski dan horskog pevanja biće obeležen u petak 6. decembra u Zaječarskom pozorištu besplatnim koncertom horova iz Zaječara, Bora, Negotina i Sokobanje. Učestvuju Gradsko pevačko društvo Stevan Mokranjac i Kamerni hor Lavirint iz Zaječara, Đurđevak, grupa Etno radionice Centra za kulturu iz Bora, Gradski hor Mokranjac iz Negotina i Dečiji hor Sokolići iz Sokobanje. Početak koncerta je u 19 sati. Opasnost od poledice, ali i smanjene vidljivosti zbog magle prisutna je na većini putevima u Vojvodini, ima je na području Novog Sada, na autoputu kod Beške, a najgušća je pored reka, kanala i jezera, koja na pojedinim deonicama Mačve, Srema i Banata smanjuje vidljivost ispod 200 metara, saopštio je Automoto Save Srbije. Putevi prvog prioriteta u nižim delovima u Timočkoj krajini su mestimično vlažni, dok su putevi drugog i trećeg prioriteta mokri. Postoji mogućnost pojave magle i na deonicama koje se prostiru duž rečnih tokova Kotlina, Klisura, kao i na putnim objektima preko reka. Sitnih odrona ima duž svih nestabilnih kamenih kosina, u Klisurama, usecima, zasicima, a najizraženiji su na Đerdapskoj magistrali. Danas u Zaječaru oblačno i hladno, najviša dnevna temperatura 4 stepena.